našu emisiju, vlasnici ne poriču da je kuća menjala boju. Oni sada ponavljaju ono što su istražitelji UNMIK-a naveli u izveštaju, a to je da je samo jedan pojas kuće bio žute boje. Međutim, iz iskaza ukućana, izveštaja UNMIK-a i navoda iz knjige Carle Del Ponte ne može se jasno zaključiti da li je cela kuća nekada bila žuta, kada je okrečena i zašto. Nasë një mënyrë s'ka qenë. Jo, vetëm 2001-shin ka qenë një brez lyme të verdhë. Poshtë 1 metër, asnjëherë s'ka qenë lyme. Okej. Dut, thuaj 2 minuta, ka qenë ndonjëherë shtëpia e verdhë? Ka qenë vetëm ngjyrë të bardhë. Ka qenë lyme, po në fund. 2001. Po, Vetëm një vit. Kemi pas një dersë. Okej. 2001-shin e kemi pas dasëm, një brez poshtë, tjetër s'ka qenë lyme. Është e sivera dhe gumanta? Janë dhënë shkrume me vete, këtë komplet. Përgjegjivje kjo. Sa herë ke lyer shtëpinë pas 98-it? Të tregojmë ty. Vetëm në 2001-shin, që kemi lyme të bardhë, të brezin poshtë. Po do t'ua shpjegoj. Jo, mirë, kaq mjafton. Nëse nuk pranoni me shpjegoj, shkoni. Just one. Hendën e më pyetën e më ka Zero. Do të tregoj shkakun, gjëra që I thash është. për Në 2001-shin, për martesën kemi lyer komplet me të bardhë, kemi fut një shëri të poshtë. Ni ostali navodi iz knjige Carle Del Ponte se ne podudaraju sa tvrdnjama vlasnika kuće, ali ni sa iskazima lokalnog tužioca Arbena Dulje. Istražitelji su na tlu pronašli komade gaze. U blizini su ležali upotrebljen špric, 2 prazne plastične vrećice za infuziju prekrivene prljavštinom i prazne bočice lekova, među kojima i oni za opuštanje mišića koji se obično koriste kod hiruških zahvata. Ja. Nuk është e sakt. Grupi I ekspertëve të Hagës ka gjetur disa materiale, por jo gjilpara. Tužioca Dulju, međutim, demantuje izveštaj UNMIK-a, do čijeg primjerka je uspjela da dođe ekipa naše emisije. U njemu se naime navodi da su u blizini kuće pronađeni i špricevi. Tužiočevi navodi, međutim, ne samo da se ne podudaraju sa navodima iz knjige Carle Del Ponte i izveštajem UNMIK-a, već se razlikuju I od iskaza vlasnika žute kuće. Po për gjilpara? Edhe gjilparat, ne pra, gjyshi së mur. Nana e vjetër nuk ndodhet këtu. Të gjithë një fjalë çfarë gjilpërash që bëjmë, ne I bëjmë këtu dhe hedhim poshtë shiringa. Bleturina. Ka siklet të pyesi për diçka. Momentalisht, me që I thuaj që ke kaq njerëz të smur, gjyshin dhe kështu. A ke diçka nga këto? Thjesht ta shikojnë gjilpëra ose Shko këtu një poshtë bjatë kutina me ilaç. Nda shko këtu në komedin, në gjithë pa ilaç bisesi. Shikuj ilaçet, do të shikosh kartelën e fëmijës si akoma që në Tiranë, edhe në të shihni në gazeta boni si dëni shkroni atë. I o tvrdnjama da su istražitelji na licu mesta pronašli prazne bočice lekova koji služe za opuštanje mišića prilikom hiruških zahvata, vlasnici žute kuće I tužilac Dulja daju različite informacije I objašnjenja. Unë po e them, janë gjetur 2 shishe peniciline, 2 flakone të vegjël. sa them ty, është për të pushuar, e kupton? Është për të, sa them ty, për të relaksuar muskujt, bravo. Po kam vëllajin ashtu me gjilpëra. Ka qenë me reumatizëm këtu. Kam djadin ashtu. Okej. Ka ne 2 muaj në spital. Ka me gjithon 1 muaj është. Vlla jo, Po vllaja, është 10 vjeç. Unë po e them me përgjësi atë që autoritetet shqiptare kanë konstatuar. Janë konstatuar vetëm 2 flakon peniciline. Bile dhe flakonet nuk janë marrë në lënë vend. Kjo ka qenë gjithë e vërtetën lidhje me të famshmet medikamente. U izveštaju UNMIK-a piše da je između ostalog pronađena prazna bočica antibiotika, ali ne penicilina, već hloramfenikola. Takođe piše da je u rupi dubokoj 3 metra, pored potoka koji teče nedaleko od kuće, osim špriceva, pronađen prazan plastični kontejner za držanje opreme neophodne za intravensku terapiju, na primjer kod davanja infuzije, kao I za odlaganje medicinskog otpada nakon upotrebe. Pronađena je I prazna bočica leka Tranksena, koji spada u grupu lekova koji se koriste I za smirenje pre obavljanja raznih vrsta dijagnostičkih pregleda, ali I tokom intravenskih anestezija.
Na spisku su i bočice lekova koje se koriste za poboljšanje cirkulacije, protiv mučnine, stomačnih bolova, kao i prazne kutije i folije raznih lekova čiji nazivi nisu navedeni. Kao materijalni dokaz pod brojem 4 navedena je i prazna fotrola za pištolj. Naši sagovornici kažu da su i tvrdnje Del Ponteove o pronađenim komadićima gaze u okolini kuće neistinite. Në anë aty janë gjetë 2 shishet e penicilineve. Është gjetur një material i bardhë si puna e kësaj cope, që zonja e shtëpisë na e shpjegoi që ishte një mbulesë tavoline e plastifikuar, e cila me kalimin e kohës bësh diçka e tillë. Dhe absolutisht nuk është gjetë asnjë lloj gjëje tjetër. Unë kam qenë prezent. Copa njësa për kështu është mbulesë buke. Ni u izveštaju UNMIK-a se ne pominje gaza, ali piše da su pronađeni komadi materijala koji potiču od hirurške opreme. U izveštaju, koji je po mišljenju lekara sa kojima smo razgovarali napisan vrlo neodređeno i uopšteno, ne piše koliko je tih komada tkanine pronađeno, da li pripadaju hirurškom odelu, kapi ili masci, niti se opisuju u kakvom su stanju pronađeni i da li je na njima bilo bioloških tragova. Osim sanitetskog materijala i lekova, u jednoj od prostorija žute kuće, istražitelji su pronašli i tragove krvi. Forenzičarski sprej otkrio je tragove prskanja krvi na zidovima i podovima jedne od soba, osim na delu poda bez mrlja, dugom 2 i širokom pola metra. Vlasnik nam je 2 dana, koliko su istražitelji boravili u selu, ponudio raznorazna objašnjenja za krvave mrlje. Prvo je tvrdio da je u toj sobi pre nekoliko godina njegova žena rodila decu. Zatim je, nakon što nam je njegova žena otkrila kako su deca rođena na drugom mestu, tvrdio da je porodica u toj sobi klala životinje za proslavu muslimanskih praznika. U razgovoru sa našom ekipom, vlasnici kuće su pak ponudili treću verziju i rekli da tragovi krvi potiču i od porođaja i od klanja životinja. A mund të filmojmë 2 minuta këtë dhoma edhe shtëpinë nga jashtë edhe ti? Kush filmon? A dhomë poshtë? Po, për ne ashtu për shembull, unë du me hethën gjyqet ka ledër. Kjo është dhoma, hajde, futu. S'ka që nga hiq, hes. Tu ka dal, ajo, Një dhe zakot. që ka dal ai gjaku, që do drejt që ashtë ishtu, me qemen. That place was the I ka dhe 2 fëmijë nësës. I shpjegoj për lindjet time si kom do, se na knaqën me gjithë lindjet du me ti. Tu, Ka shpjegu vetë. I kom thënë. atyre tagës. Po, të hapë. She explained. Kur I ke lindur fëmijët? Çfarë datash? Fëmijët i kom lind. Njëri 90-ën, Po, tjetër ka qenë 91 ishin kështu. Po se moni vit, po njëri është 17 vjeç, tjetri 16. 90-92. Ha. Si ka mundësi që kur erdhën ata në 2004 e gjetën këto gjuhë? Mia ajo, gjaku që ka rënë poshtë ka bërë me rërën që është shtruar. Rozën e gjakut. Kanë hesë fosfore, hedhën aparatura të këtu ndonë. I shofim me aparatura me dritat vetë. Haški istražitelji su tragove krvi pronašli uz pomoć rastvora luminola, koji, zahvaljujući svojoj osetljivosti, može da reaguje i na veoma male količine krvi. Pas një spërkatje me një solucion, që ato zotërin bëm më shton që ky solucion në kontakt me njollat e gjakut bëhet fosforeshent. Dhe realisht në njërën nga dhamat kishte njolla fosforeshente. Por zotrinjt nuk ishin gjendje të shpjegonin nëse ky ishte gjak njeriu apo gjak kafshe. Gjithashtu nuk ishte e pamundur të marrësh nga çimentot me pjesë për egzaminime. Otkriće do kojih su došli istražitelji zajedno sa nepotvrđenim informacijama koje su pružili novinari bila su mučna. Špricevi, vrećice za infuziju, gaza. Nesumnjivo su bili potkrepljujući dokaz, ali taj dokaz, nažalost, nije bio dovoljan. Istražitelji nisu bili u stanju da odrede da li su ti tragovi poticali od ljudske krvi. Forenzičari objašnjavaju da sprej luminol koji su istražitelji koristili služi isključivo za utvrđivanje postojanja tragova krvi, ali da njime ne može da se odredi da li je krv ljudskog ili životinjskog porekla. To se utvrđuje drugim testovima, onim koji mogu da prepoznaju ljudski hemoglobin.
Iz izveštaja UNMIK-a, međutim, ne vidi se zbog čega to nije urađeno. I za organizaciju Human Rights Watch, koja je istraživala slučaj navodne trgovine organima u Albaniji i koja je takođe imala uvid u pomenuti izveštaj UNMIK-a, nejasno je zbog čega istražitelji nisu radili dalja testiranja. Šef te organizacije, Fred Abrahams, koga smo zatekli u Holandiji, rekao nam je u telefonskom razgovoru da ostaje otvoreno pitanje zbog čega nije utvrđeno poreklo tragova krvi. It is not clear to me. I do not know why they were not able to determine. And I'm also not an expert in forensics. So I don't know if it was possible to take a sample of the floor or of the wall, the paint, to conduct an analysis later on, and whether they had the capacity to do that or whether that would be helpful. So that is a question that remains open, and maybe being able to do further analysis of the bloodstains would help us shed light on what happened there. U izveštaju UNMIK-a do kojeg smo uspeli da dođemo piše da su istražitelji tragove krvi pronašli na podu prostorije za koju se sumnja da je mesto zločina. Ali za razliku od Del Ponteove, oni u izveštaju ne navode da su mrlje pronađene i na zidovima te sobe. Iz kopije izveštaja do kojeg je došla reakcija ne vidi se ni da li su eksperti pronađene materijalne tragove dali na dodatno veštačenje radi utvrđivanja činjenica. Zbog toga smo došli u Institut za sudsku medicinu kako bismo dobili pojašnjenja u vezi sa sadržajem ovog izveštaja. Pitaćemo ih da li forenzički izveštaji izgledaju kao ovaj UNMIK-ov. Da li ovom izveštaju nešto nedostaje i šta iz njega eksperti uopšte mogu da zaključe. Znači, ovaj izveštaj je u izvesnoj meri manjkav. Stranice, dakle, nisu obeležene rednim brojevima. Takođe, iz samog izveštaja ne vidi se datum kada je taj izveštaj sačinjen, kao što se ne vidi, moram to da kažem, ni ko je taj izveštaj zaista sačinio, budući da piše da su izveštaj sačinila dva istražitelja kriminalistička, i to gospodin Frydenlund i gospodin Grange, pri čemu se nalazi samo potpis gospodina Grangea na ovom izveštaju. Stojković ocenjuje da najveći problem predstavlja činjenica da eksperti nisu utvrdili poreklo krvi. Ja ne znam da li ta mrlja krvi koju su oni pronašli ispred pećina drva, da li ona mogla da bude sastrugana ili ne. Ako je mogla, a nije sastrugana, onda je jako veliko pitanje zašto ona nije sastrugana, da bi se sprovele naknadne analize. A ako ona jednostavno nije mogla da bude sastrugana, onda bi takva primedba trebala da se nađe u ovom izveštaju, čisto da bi istražitelj sebe opravdao zašto nije preduzeo sve one radnje koje svaki udžbenik iz kriminalistike navodi kao osnovni postupak prilikom ulaska na lice mesta. Takođe začuđuje, kaže on, što mrlje za koje se sumnja da potiču od krvi nisu opisane, jer bi na osnovu toga mogao da se utvrdi i način na koje su one tamo dospele. Neobično je i što nakon otkrivanja krvnih mrlja na podu, one nisu tražene i na zidovima krivičnog dela. Bilo je moguće analizirati i eventualno prisustvo tragova krvi na zidovima koji, čak i da su bili prekrečeni, mogli su ispod sloja kreča da zadrže i eventualne tragove krvi koja je tu dospela prskanjem. Naravno, tragovi krvi na zidovima ne mogu da nastanu kapanjem, nego bi morala neka otvoreni krvni sud ili zamahnuto mehaničko oružje sa krvi na sebi da obezbedi te prskotine po zidovima. Stojković primećuje i da su istražitelji mogli od ukućana da uzmu biološki uzorak na DNK analizu, s obzirom da je istrazi prisustvovao lokalni albanski tužilac koji ima zakonska ovlašćenja da tako nešto odobri. Ti profili bi se kasnije lako uporedili sa nalazima tragova krvi nađenim u žutoj kući, pa bi bila otklonjena nedoumica čija je krv tamo pronađena. Takođe je čudno da nije ispitivan sadržaj nađenih špriceva.
Na kraju svega, moglo bi se reći da je tačan zaključak istražitelja da na licu mesta nije nađeno dovoljno dokaza, ali je tačno i to da nije urađeno sve da bi se do tih dokaza došlo, zaključuje Stojković. U nastavku emisije vidjet ćete šta je lokalni tužilac Dulja u poverenju rekao haškom istražitelju o stradanju Srba u Albaniji. Čućete mišljenje lekara o tome da li u Albaniji bilo moguće izvoditi hirurške intervencije kakva je uzimanje organa radi transplantacije. Otkrivamo kakva je veza prvog čoveka UNMIK-ove kancelarije za nestale, koga porodica optužuju za krađu kostiju, sa tajnim izveštajem UNMIK-a i šta se događalo na nedavnom sastanku dva tužilaštva u Tirani. Žrtve kojima bi izvadili samo prvi bubreg, hirurzi bi zašili ranu i bile bi ponovo zatvarane u kolibu, sve dok ne bi bile ubijene zbog vađenja vitalnih organa. Na taj su način ostali zatvorenici u kolibi znali kakva ih sudbina čeka i navodno su prestravljeni molili da ih odmah ubiju. Među zatvorenicima dovedenim u tu prostoriju bilo je navodno žena s Kosova, iz Albanije, Rusije i drugih slovenskih zemalja, a dva izvora tvrdila su da su pomagala u ukopavanju tela ubijenih žrtava oko žute kuće i na obližnjem groblju. Kan je pas njëri në që ka në sa afër më? Ja. No. Dhe shur, keni gjuar ndonjëherë thashë teme për ose këtu në S'kam Shqipëri, dëgjuar fare. Jo, për punën e këtyre vareve Jo, masive. s'kam dëgjuar fare tani vetëm për këtë fjalën që ka dalë që në fjalën filan shtëpi janë bërë transplante, janë heqë organet. Vetëm këtë kam dëgjuar tani. S'kam dëgjuar asnjëherë. I naša kamera je prilikom nedavnog boravka u ovom albanskom selu snimila neobeležene grobnice koje su zapazili i istražitelji te 2004. I got a possibility to go in the grave and asked a lot of people for the graves for their relatives. They said me that here I have a father, at other place I have the brother or maybe my grandfather. And when I asked directly, can you say me where is preciously the grave of your father? They said somewhere there and nothing more. Janë varre me emër ku çdo banor i del për Zot varrit të afërm ti. Dhe këtë gjë kanë bërë edhe në prezencë të hetuesve të Hagës, ku kanë familjarët, persone kanë thënë që ky është varri filanit, ky filanit, ky filanit. Haški istražitelji pokušali su u februaru 2004. da ekshumiraju one grobnice koje su im izgledale sumnjive. U tome su ih međutim sprečili meštani sela Riba. Secretaries, the team that comes from Haga, they pretending to got some exhausted from this grave, but the villagers went here and said, if you have not permission, we do not like you, and it's very offended for Albanian to open or to reopen the grave. And so things was over. Misija nije uspela da nagovori osobe iz žute kuće i oko nje da pruže verodostojne informacije. Novinari su od samog početka odbijali da otkriju svoje izvore, a sudski istražitelji nisu mogli da ih identifikuju ni da ih lociraju. Lokalni albanski tužilac otkrio je još jednu dimenziju problema saradnje. Hvalio se da su se njegovi rođaci borili u OVK, a sudskom istražitelju je kazao: ovde nije pokopan ni jedan Srbin, ali ako zaista jesu doveli Srbe preko granice s Kosova i ubili ih, dobro su to učinili. Kjo është gjëja më e tmerrshme dhe më e turpshme që është thënë në lidhje me atë ngjarje. Unë pas e kam lexuar atë libër, atë pjesë librit janë ndjerë totalisht i zhgënjur. Of course, he's a stupid nationalist who is, but in the same time, it's not a feeling of a single person. It's a widespread somehow feeling, but not a good start, of course. Of course, he told me that what she wrote was a lie. No, I don't think she is lying, but she has said something that he's thinking without considering that this could be said publicly.
O navodima koji su izneti u knjizi Lov, ja i ratni zločinci nismo bili u mogućnosti da razgovaramo ni sa autorkom Carlom Del Ponte, bivšom težuteljkom tribunala, niti sa koautorom ove knjige, Čakom Sudetićem. Carla Del Ponte, koja se danas nalazi na mestu ambasadorke Švajcarske u Argentini, ovim mailom obavestila nas je da je veoma žao što ne može da učestvuje u našoj emisiji, ali da o svom bivšem poslu ne može da govori jer za to nema dozvolu Švajcarskog ministarstva inostranih poslova. Tako da ćemo na njen odgovor po svemu sudeći morati da sačekamo kraj mandata u Buenos Airesu. A od Čaka Sudetića ni posle 2 pisma koje smo mu uputili odgovor nismo dobili. Ta vest je baš bila mnogo teška za sve nas, zato što smo mi dobijali informacije da su ljudi prebacivani u Albaniju. I kad smo čuli da je Carla Del Ponte to objavila, prvo smo se svi začudili šta je to sad trebalo kad nije mogla da izvrši nikakvu istragu. Da ja mislim da gospođa Carla Del Ponte ipak nije mogla da prečuti ovu istinu koja je verovatno njenu savest opterećivala. Iako Carla Del Ponte ukazuje na Žutu kuću kao moguće mesto na kome su uzimani organi zarobljenima, domaće tužilaštvo raspolaže novim podacima o mogućim lokacijama na kojima su otetima uzimani organi. Kako smo ekskluzivno objavili u prošloj emisiji, navodne operacije koje opisuje Carla Del Ponte u svojoj knjizi obavljene su u neuropsihijatrijskoj bolnici pri zatvoru broj 320, udaljenoj 20 kilometara od Žute kuće. Domaće tužilaštvo ocenjuje da u Žutoj kući nije bilo uslova za obavljanje hirurških intervencija, jer se ona nalazi van glavnih puteva. Ma našim informacijama i izjavama većine svedoka, mi smo otprilike fokusirali taj objekat 320, u stvari neuropsihijatrijska klinika pri kasarni, koja je bila poligon za ovakve, rekao bih, eksperimente. Žuta kuća 20 km odatle i ona je isto tako imala svoju ulogu. Dakle, bila je neki vid medicinskog stacionara. Ne znači da se neka intervencija nije tu možda odvijala. Međutim, suština je da ipak trebate imati jako specifične uslove da bi se vršilo odstranjivanje ljudskih organa i onda ne verujem da su takve bolnice i takvi hirurški zahvati radili na mnogo lokacija. Dakle, naša pretpostavka je da je to lokacija 320, objekat 320. S druge strane, u Žutoj kući su bili pacijenti pre i posle operacije. Inače, i zatvor broj 320, u kojem su bili teški neuropsihijatrijski zatvorenici, i Žuta kuća, nalaze se nadomak Burela, koji je bio vojni centar. A da li je u Albaniji u to vreme uopšte bilo moguće obezbediti uslove u kojima su vitalni organi mogli biti uzeti stručno i u kojima su mogli biti bezbedno transportovani do korisnika u zemljama Zapadne Evrope? To je prema mišljenju većine sagovornika emisije Reakcija ključno pitanje i ključni problem zbog kojeg im je teško da u te navode poveruju. Stručnjaci, lekari, o tome pred kamerama nerado govore i nerado priznaju da u svetu postoje lekari koji se takvim kriminalnim aktivnostima bave. Dr. Drago Milutinović, načelnik transplantacionog centra Instituta za urologiju i nefrologiju Kliničkog centra Srbije, koji je jedini pristao da priča za našu emisiju, ocenjuje navode bivše haške tužiteljke kao nerealne. Pa mislim, po meni to je potpuno, van pameti. Mislim da je to nemoguće. Ne zato što ja ne kažem da među doktorima ima ljudi koji se stvarno bave kriminalnim aktivnostima, nego zbog toga što je transplantacija bubrega uopšte i organa, izuzetno složen posao. I to ne radi jedan hirurg ili 2 ili 3. Znači, tu uz hirurge idu, anesteziolozi, idu nefrolozi, hepatolozi, idu instrumentarke, ide pomoćno osoblje, tu idu odgovarajuće medicinske sestre i tako dalje. Mi smo ipak ljudi koji se bavimo jednim humanim poslom, nismo mi ljudi koji se bavimo kriminalnim aktivnostima, ne samo ja, nego i moje kolege i tako da. Slično razmišljaju i stručnjaci sa Kosova. Imajući u obzir da se radi o veoma ozbiljni hirurški poduhvat, trebaju specijalni uslovi. A takve uslove faktički mi nemamo po našim bolnicama, bilo u Tirani, bilo u Prištini, a kamoli u Burelju.
Tako da za mene to je neizvodivo i apsurdno. U pokušaju da dođemo do sagovornika razgovarali smo sa nekoliko lekara. Neki su nam ipak u neformalnom razgovoru rekli da je teoretski moguće da se i u otežanim uslovima organizuju pokretne ambulante i hirurške sale u kojima bi se radile nelegalne transplantacije, jer u pomenutom slučaju nije bilo važno da davalac ostane živ. Iako je za uzimanje organa, kao i za njihovo presađivanje u telo primaoca potreban čitav niz uslovnosti, činjenica je da crno tržište ljudskih organa u svetu postoji i da je reč o transnacionalnom organizovanom kriminalu. Na svetskom crnom tržištu organa poznate su i uobičajene rute te ilegalne trgovine. Tako doktorka Ljiljana Tomašić, lekarka Kliničko-bolničkog centra Zemun, u svojoj knjizi Trgovina ljudskim organima, izdatoj još 2003. godine, kao jednu od 7 uobičajenih ruta ilegalne trgovine organima širom sveta, navodi i onu koja vodi od Kosova i Albanije prema Italiji, Zapadnoj Evropi i Srednjem istoku. Kam dëgjuar vetëm nga zonja Carla Del Ponte, vetëm në librin e zonjës Carla Del Ponte, vetëm aty jam vënë dieni që e ka ky aktivitet të tillë. Asnjë lloj dhëne më parë nuk kam pas. As nga hetuesit e gjykatës Hagës nuk na është dhënë ky informacion. Ipak pre samo nekoliko dana u Prištini su uhapšena 3 lekara, koja su na privatnoj prištinskoj klinici Medicus obavljala nelegalne transplantacije, a za jednog od njih čak postoji sumnja da je bio prisutan na mestima na kojima su počinjeni zločini koje u svojoj knjizi opisuje Carla Del Ponte. To je doktor Ljutvi Derviši. Njegovo ime je prepoznao jedan od svedoka domaćeg tužilaštva za ratne zločine, sa spiska kosovskih lekara koji su tokom ratnih sukoba lečili pripadnike OVK stacionirane u Albaniji. Organizacija Human Rights Watch, koja je istraživala navode Carle Del Ponte, ocenjuje da postoje prilično čvrsti dokazi da je jedan veći broj otetih, uglavnom Srba, odveden sa Kosova u Albaniju i da je zbog toga važno sprovesti istragu. Međutim, Fred Abrahams u telefonskom razgovoru upozorava da pri ispitivanju navoda iz knjige Carle Del Ponte treba biti veoma oprezan, jer, kako naglašava, u njenim navodima postoje 2 nivoa optužbi. Jedan se odnosi na otmice i nestanke ljudi, a drugi na trgovinu organima. First level is that people were taken, mostly Serbs, but also some Albanians and possibly also some other nationalities, a few, very few, were taken out of Kosovo into Albania. For this, the evidence is quite strong. They were taken probably at least to Kukës. And so this is the first allegation, the transfer of people out of Kosovo. The second, Borel or other places. And here the evidence is more weak. We do not have complete evidence about the organ transferring. Maybe it happened. Maybe it did not happen. We don't know. I hope people will investigate. I hope your documentary will help reveal some truth on this. But we are saying there is grounds for investigation, but let's make sure there's some understanding of the 2 levels of the allegations here, not jumping to the conclusions. And the transfer of people out of Kosovo is very serious in itself because these people are missing. Maybe they have been killed. So this in itself is a very, very serious crime. U pokušaju da se konačno rasvetle navodi o prebacivanju ljudi u Albaniju i nelegalnoj trgovini organima, domaće tužilaštvo putovalo je u Tiranu, gde se sastalo sa albanskim kolegama. U specijalnom tužilaštvu raspolažu podacima da je u ove zločine bio umešan sam vrh vlasti Albanije i lideri OVK, a da je uništavanje dokaza o tome naredio kabinet albanskog premijera Salija Beriše. Kako smo objavili u prethodnoj emisiji, naša ekipa imala je uvid u operativne podatke iz kojih se vidi da je pre posete domaćeg tužilaštva Tirani tamo bio i Ramuš Haradinaj koji se sastao sa premijerom Salijem Berišom. Prema informacijama koje je MUP dostavio domaćem tužilaštvu za ratne zločine, Haradinaj je tokom svoje posete sa albanskim premijerom razgovarao o mogućnosti uništavanja celokupne dokumentacije koja se odnosi na otmice, prebacivanja i ubistva Srba na teritoriji Albanije, a sa kojima bi Haradinaj mogao biti doveden u vezu. Nakon razgovora sa Haradinajem, Salji Beriša je to navodno i učinio. Prema istom izvoru, albanski premijer izdao je nalog službama bezbednosti da pomenutu dokumentaciju unište.
Prema saznanjima tužilaštva, u periodu između 15. i 25. septembra u poseti albanskom premijeru istim povodom bio je i kosovski premijer Hašim Tači. Domaće tužilaštvo ocenjuje da su upravo ove informacije, ali i drugi dokazi kojima raspolaže, razlog zbog kojeg je albanska državna tužiteljka Ina Rama, nakon nedavnog susreta sa srpskim kolegama u Tirani, odbila saradnju na ovom slučaju. Dakle, u početku je bio vrlo hladan, rekao bih, doček, komunikacija pomalo uzdržana. Jedan čovjek je sedeo pored nje, mislim da je njen zamjenik, koga je ona veoma često gledala prilikom saopštavanja svojih stavova našoj delegaciji. Nakon toga ona vadi negativan odgovor koji je u stvari odbijanje svakog vida saradnje sa našim institucijama, potpisano od strane ministra pravde Albanije. To je bilo veoma interesantno, na neki način hladan tuš, jer tu završava svaka priča, ali to je politička odluka. Uprkos odluci ministra pravde na koju se pozvala Ina Rama, potpisanu čak 2 nedelje pre dolaska tužioca Vukčevića u Tiranu, razgovor je, kako objašnjava Vekarić, nastavljen zahvaljujući američkim posrednicima. Nakon toga Ina Rama jednostavno postupa vrlo profesionalno. Kaže, dobro, gospodo, ok, ovo je sada negativan odgovor, ali to ne znači da prestaje svaki vid naše saradnje. Vi možete nama dostaviti nove dokaze. U tom momentu mi dajemo fasciklu, stavljamo pred nju i kažemo da evo, ovde vam je 10% do 20% dokaza koje imamo. Mnogi su kod nas. Za svako pojašnjenje obratite nas, ali dovoljno za jednu ozbiljnu istragu. To se, ono to naravno stavlja, kaže, proučit će i u principu je to skraćena verzija našeg sastanka. Međutim, samo nekoliko sati posle sastanka albansko tužilaštvo saopštava da su tvrdnje Srpskog tužilaštva za ratne zločine o trgovini ljudskim organima nestalih Srba i drugih nealbanaca sa područja Kosova netačne. I premijer Albanije Salji Beriša odbacio je optužbe Srpskog tužilaštva da je naredio uništavanje dokaza o navodnoj trgovini organima otetih nealbanaca, rekavši da je to plod bolesne mašte sklone halucinacijama i izmišljenju. Optužbe je u međuvremenu odbacio i Ramuš Haradinaj. Ipak, u tužilaštvu za ratne zločine najavljuju nastavak istrage o navodima koje je Carla Del Ponte objavila u svojoj knjizi. Pokrenuta je inicijativa da se taj problem otvori i pred Ujedinjenim nacijama. Kada to dođe na neku razinu Saveta bezbednosti, ja mislim da će to biti veoma interesantno, jer jednostavno ne može se ovakav zločin tek tako staviti pod tepih, a da se bar ne istraži. Na kraju poverljivog UNMIK-ovog izveštaja, do kojeg pokušava da dođe i domaće tužilaštvo za ratne zločine, a čiji sadržaj prvi put otkriva ekipa reakcije, piše da su svi predmeti pronađeni na mestu istrage u Burelu, u centralnoj Albaniji, zapakovani u jednu kutiju, koju su istražitelji odmah nakon njihovog pronalaska prosledili Haškom tribunalu. Ona je, međutim, kako se dalje navodi, neotvorena vraćena istražiteljima UNMIK-a već par dana nakon istrage koja je obavljena 4. i 5. februara 2004. godine. Šta se dalje dešavalo sa tom kutijom, sa tim materijalnim tragovima, to ne znamo, osim napomene da je ona u momentu sačinjavanja tog izveštaja bila odneta u mrtvačnicu u Orahovcu. Takođe se vidi da je 4 meseca kasnije šef UNMIK-ove kancelarije za nestale, Jose Pablo Barajbar, koji je inače prisustvovao i uviđaju u Burelu, spisak dokaza predao osobi čiji potpis na dokumentu nije čitak, a ne vidi se ni njena funkcija. Kancelarija na čijem čelu je bio Jose Pablo Barajbar u to vreme rukovodila svim aktivnostima vezanim za pronalaženje nestalih, za lociranje grobnica i obavljanje obdukcija, a lično je imao reputaciju stručnjaka koji je na nezakonit način postupao sa delovima ljudskih tela. Po këtë rast e kanë ngritur edhe mjekët, mjekët shqiptarë, të cilët në atë kohë kanë qenë me punë në zyrën e UNMIK-ut për mjekësi ligjore, të cilët e kanë ngritur këtë çështje dhe i kanë njoftuar edhe institucionet tona. Me qenë se institucionet tona, edhe pse ne kemi kërkuar arsyetimin, kemi kërkuar edhe këtë çështje e kemi ngritur edhe në parlamentin e Kosovës, ku është diskutuar rasti i Jose Pablo Barajbarit, mirë po nuk janë ndërmarrë.
Jose Pablo Baraybar upisan je kao prvi od 5 UNMIK-ovih istražitelja koji su vodili istragu u Žutoj kući. I to je jedan od podataka koji je krio do sada nedostupan izveštaj UNMIK-a, čiji smo vam sadržaj u ovoj emisiji otkrili. U emisiji koja je na programu sledećeg četvrtka, 20. novembra u 21 sat, vidjet ćete kakva je uloga u svemu tome prvog čoveka UNMIK-ove kancelarije za nestale, koga porodice sumnjiče za krađu kostiju prilikom autopsije. Čućete i kroz šta su sve prošli Slobodanka Cvetković i Muarem Ibrahim, koji su putovali u Albaniju da bi pronašli svoju nestalu decu i braću. Saznaćete i kakve su informacije o trgovini organima i tajnim prebacivanjima Srba i drugih nealbanaca sa Kosova u Albaniju imale državna bezbednost i druge državne institucije, zbog čega niko do sada nije vodio istragu i šta buduća istraga može da otkrije. Jedna prostorija unutar te žute kuće, kako su prenosili novinari, bila je opremljena kao operaciona sala. Tu su hirurzi vadili organe zatvorenicima. U prošloj epizodi našeg dokumentarnog serijala prvi put je otkriven sadržaj od javnosti do tada dobro čuvanog izveštaja koji je UNMIK sačinio nakon istrage vođene u mestu Burelu u centralnoj Albaniji početkom februara 2004. godine, tokom koje su istražitelji Haškog tribunala i UNMIK-a proveravali sumnje o kojima je u svojoj knjizi pisala Carla Del Ponte. U izjavi snimljenoj nakon emisije Reakcija, u kojoj je obelodanjen sadržaj ovog UNMIK-ovog izveštaja, tužilac za ratne zločine Vladimir Vukčević ocenio je da je taj dokument od suštinske važnosti za rasvetljavanje ovog slučaja. To je ključna stvar, taj izveštaj UNMIK-ov. Iz njega zaključujemo, odnosno uopšte njegova pojava, znači da je obavljen taj uviđaj. Jer da vas podsjetim, mi smo 22. aprila ove godine zatražili od UNMIK-a da nam dostave da li su uopšte bilo šta radili, bilo kakve istrage, da li su sprovodili procesne radnje u smislu uviđaja na licu mesta, pošto smo imali informaciju da su zajedno sa haškim istražiteljima bili na licu mesta. I oni su nam odgovorili 6. juna da nema nikakvog izveštaja i da nije rađeno ništa. U primjerku izveštaja do kojeg smo ekskluzivno uspeli da dođemo, opisano je šta su sve forenzičari tokom istrage radili, a popisani su i materijalni tragovi koji su pronađeni u Žutoj kući i u njenoj blizini. Iz izveštaja smo otkrili i da su ti materijalni tragovi u vreme sačinjavanja ovog dokumenta bili u Orahovačkoj mrtvačnici na Kosovu. Podsjetimo da se iz primjerka UNMIK-ovog izveštaja koji posjeduje ekipa Reakcije ne vidi da su eksperti nakon prikupljanja materijalnih tragova radili bilo kakva naknadna veštačenja. Tako ostaje nejasno i zbog čega nisu utvrdili poreklo krvi iz mrlje koju su pronašli u jednoj prostoriji Žute kuće. Zbog toga su forenzičari sa kojima smo razgovarali ovaj izveštaj ocenili kao manjkav. Slažem se potpuno. Znači, da dajem jednu ocenu, znači iz tog izveštaja ne može pouzdano da se utvrdi šta se tu desilo. Međutim, pouzdano može da se utvrdi da se tu nešto desilo. Kopija izveštaja koju posjedujemo otkriva da je među istražiteljima na licu mesta bio i tadašnji šef UNMIK-ove kancelarije za nestale i sudsku medicinu Jose Pablo Baraybar, koga su porodice otetih na Kosovu još pre nekoliko godina optužile za krađu kostiju prilikom ekshumacija i autopsija.
Prema tvrdnjama udruženja, Baraj Bar je Kosovo napustio pred krivičnim prijavama koje su protiv njega podnele porodice nestalih Albanaca iz Suve reke. Shefi i zyre shërnikut, zoti Jose Pablo Barabar, ka bërë një krim sepse i ka thjesht i ka vjedh, ka keq përdorur detyrën dhe i ka vjedh mostrat e jeshnave dhe i ka për përfitime të veta, për vlumtime të veta ato të jeshme. Sad tu je takođe bilo i iznošenja mišljenja njegovih bivših kolega, takođe forenzičara koji su radili sa njim u Bosni ili u Hrvatskoj, čak i na Kosovu 2000. godine. Recimo, postoji intervju sa gospođom Tarijom Formisto, koja je listu Koha Ditore 2000. godine rekla da prema njenom ličnom mišljenju Jose Pablo Baraj Bar nije adekvatna ili prava ličnost koja bi mogla da se bavi tim poslom, upravo navodeći da je imao tendenciju ili ranije ispade u smislu da je znao da uzima delove tela ili nešto već sa tih obdukcija bez pristanka porodice. Još jedan protest protiv Baraj Bara upućen je sa simpozijuma Američke forenzičke akademije u Dallasu, gde on predstavio kolekciju kostiju uzetu sa najmanje 800 leševa žrtava ratnih zločina, a koja je predstavljena kao kolekcija skeleta Baraj Bara. Doktorka Tal Simons, koja je kao forenzičar radila i u Bosni i na Kosovu, protestovala je povodom toga. Međutim, Jose Pablo Baraj Bar, koga je ekipa reakcije pronašla u Denveru u telefonskom razgovoru, negirao je optužbe o tome da je radio nezakonito. And yeah, there's a lot of people who use the families and went to tell them stories and they told them they have a bone collection somewhere and maybe I'm also an organ trafficker. I mean, it's like, yeah, for me it's old news pretty much. I think I have given as much as I can to the Balkans. No, out of totally, personal reasons, no. I didn't escape any place. Baraj Bar ipak ne poriče da je uzimao kosti prilikom autopsija, ali navodi da je to činio u naučne svrhe. That this was a project of ICTY back at the end of the 90s and in 2000 these results were published actually very recently by a number of scholars in the Journal of Forensic Sciences. These are the new standards for aging actually the same victims that the families are looking for in the Balkans. So this was not some experiment for the sake of experimenting. I udruženja nestalih na Kosovu imala su informacije da Baraj Bar uzima kosti zbog naučnog projekta, ali ne zbog proučavanja starenja. Ja sam lično imao jedan razgovor i kontakt sa tim Jose Pablom Baraj Barom, rukovodioцем kancelarije za nestala lica i sudsku medicinu. Međutim, on je rekao da je te primjerke uzeo radi postizanja zapravo saznanja u neku studiju proseka visine naroda na Kosovu bez razlike na njihovu nacionalnost. U ekskluzivnom razgovoru za našu emisiju navode o Baraj Barovom nelegalnom uzimanju kostiju potvrđuje i Tefik Gaši, koji je sa njim radio u UNMIK-ovoj kancelariji za nestale i sudsku medicinu. On kaže da je u više navrata upozorio Baraj Bara da kosti umrlih ne sme da uzima bez dozvole porodica. Pitali smo njega, zašto vi to uzmete? Prvo, nije hteo ništa reći, kaže nikad vam neću reći šta vas to interesuje, zašto ja ovo uzimam i tako dalje. Gaši dalje kaže da je slučaj prijavio najvišim funkcionerima UNMIK-a, nakon čega je međutim bio suspendovan. Da vam najiskrenije kažem, 2 puta meni je ponuđeno, ako pristajem da potpišem da sa kostima nije bilo problema, onda mogu sutradan da nastavim posao. Ako ne potpisujem, onda snašlo me ovo što me i sada, jedno 4 godine, ja sad praktično po ulicama Prištine i tako dalje. Ja sam rekao da ovo neću nikada potpisati, ja nikada nisam u mom životu potpisao nešto što nije. Gaši je zbog toga, kako kaže, sudu u Prištini podneo prijavu, ali nikakav postupak nikada nije pokrenut. Krivične prijave podnele su i porodice iz Suve reke, ali je sud zaključio da Baraj Bar nije učinio ništa nezakonito. Por këtë raste kanë ngritur edhe mjekët, mjekët shqiptarë, të cilët në atë kohë kanë qenë në punë në zyrën e UNMIK-ut për mjekësi ligjore, të cilët e kanë ngritur këtë çështje dhe i kanë njoftuar edhe institucionet tona. Me qenë se
istituzione torna ad essere kem kërku arsyetimin. Kem kërku edhe këtë çështje kemi ngrit edhe në parlamentin e Kosovës, ku është diskutu rasti i Jose Pablo Bajrabarit, mirë po nuk janë ndërmarrë. Ime Josea Pabla Barajbara, koji je kao forenzičar radio i u Bosni, pominje se i u dopisu koje je Beogradsko tužilaštvo za ratne zločine pre nekoliko dana uputilo UNMIK-u. U njemu se navodi da protiv Barajbara postoji više krivičnih prijava, koje je osim Udruženja albanskih porodica i Suve reke podnelo i Udruženje nestalih Srba sa Kosova i Majke Srebrenice. Zbog toga postoji opasnost da bi Barajbar na neki način, bilo lično ili posredno, mogao da utiče na to da dokazi, pronađeni u Žutoj kući, a koji su prema podacima iz UNMIK-ovog izveštaja deponovani u Orahovcu, budu uklonjeni, ocenjuje se u dopisu tužilaštva. Mi smo dobili tu informaciju da su ti dokazi u Orahovcu i ja sam upravo juče uputio jedan dopis gde zahtevamo njih da se obezbede ti dokazi. Tužilaštvo do sada nije dobilo odgovor na pitanje gde su deponovani materijalni tragovi pronađeni u Žutoj kući. That's a very good question. I would say ICTY. That is my first impression would be ICTY. I mean, the things were taken back to Kosovo, certainly. But remember that ICTY didn't have jurisdiction over Albania, and UNMIK, my office, OMPF, didn't have any jurisdiction over Albania either. So we did this with ICTY because ICTY was the only people that could give us pretty much the contacts to try to access to Albania. And my impression is that ICTY took the samples. Barajbar potvrđuje da su u Žutoj kući pronađeni svi oni materijalni tragovi koje i Carla Del Ponte opisuje u svojoj knjizi. Podsjetimo da je albanski tužilac Arben Dulja, sa kojim smo nedavno razgovarali u Tirani, negirao da je u Žutoj kući pronađeno bilo šta osim 2 ampule penicilina. If I recall well, there was some kind of IV drip and some muscle relaxants that were found in the thing, but were only containers, and there was nothing else. There were only the containers. The containers and the empty things where you have the pills and things. There was no liquid or anything inside. It was just like that was thrown in the rubbish. We found that in the rubbish, under the rubbish. The refuse were thrown behind the house. Za krvne mrlje koje su pronađene, ovaj antropolog međutim kaže da nisu uzete za dalju analizu koja bi utvrdila da li je reč o ljudskoj ili životinjskoj krvi, jer materijal prskanjem luminolom, kako navodi, propada. Podsjetimo, u prošloj emisiji Reakcija eksperti sa Instituta za sudsku medicinu su nam rekli da je tačno da luminol može da ošteti biološki materijal koji se ispituje, ali da je obaveza istražitelja da taj materijal prosledi u laboratoriju, što u ovom slučaju nije učinjeno. Da li u navodima o trgovini organima ima istine ili je i to jedna od onih stravičnih priča rata koje će zauvek ostati nerasvetljena, pokazat će buduće istrage. Ono što nikako ne sme da se zaboravi jeste činjenica da se ni danas, 9 godina nakon okončanja sukoba na Kosovu, o sudbini stotina ljudi i dalje baš ništa ne zna. Ja mislim da tu nije osnovno pitanje tih trgovine organima. Mislim da je to veoma teško dokazati. Dokaza nema za tako nešto. Karla to nije iznala u formi tvrdnje, nego je to glasina koja je došla do nje. Nije trebalo to obelodanjivati, ja se potpuno slažem, zato što je to odmah izazvalo jednu, da kažem, površnu pažnju, ali ono što je osnovno pitanje je nestanka ljudi. Znači, opravdano se može postaviti pitanje i zapravo pitanje dalje istrage, da znači ima ozbiljnih indicija da su neki 200, 300, 400 nestalih, kidnapovanih sa Kosova, da su zapravo završili u nekim tajnim logorima, tajnim objektima, tajnim logorima u Albaniji. To je ono što treba biti predmet istrage, to je ono što međunarodna zajednica mora da zahteva. U krijumčarenje ljudi sa Kosova u Albaniju bilo je uključeno najviše rukovodstvo OVK,
A kako je ekipa reakcije ekskluzivno objavila u svojoj prvoj emisiji, domaće tužilaštvo za ratne zločine raspolaže informacijom da su ljudi tokom i neposredno posle sukoba prebacivani na sever Albanije preko nekoliko graničnih prelaza koji su bili pod kontrolom albanske granične službe. Navodi se i podatak da je u martu 2001. godine preko graničnog prelaza Vrbnica u kasnim noćnim satima kombi vozilima iz Kosovske psihijatrijske bolnice u Štimlju na teritoriju Albanije prebačeno 40 osoba. Postoji sumnja da su i neke od ovih osoba bile žrtve ilegalne trgovine organima. Mi imamo informacija i to je isto strašno. Znate da 40 ljudi koji su potpuno takvi slučajevi da oni bude žrtve takve monstruoznosti, ali za sad ne možemo da tvrdimo, ali imamo tu informaciju da su oni prebačeni s Kosova u Albaniju. Inače, psihijatrijska bolnica u Štimlju bila je na udaru medija 2002. godine kada je otkriveno da su bolesnici, koji su većinom bili srpske nacionalnosti, bili izloženi svakodnevnom maltretiranju, čak i seksualnom zlostavljanju na etničkoj osnovi. Većinu navoda o ponižavajućim uslovima u kojima žive bolesnici potvrdila je i tadašnja portparolka UNMIK-a Suzan Manuel. U dokumentaciji koju smo dobili na uvid ističe se i da postoje svedoci koji bi mogli da potvrde da je Ramuš Haradinaj organizovao prebacivanje Srba sa Kosova u Albaniju, koji su bili zatočeni u napuštenom rudniku u mestu Krum na kosovsko-albanskoj granici. Mi smo znali da su ljude prebacivali sa Kosova u Albaniju i da su tamo postojala mesta, ilegalna mesta pritvora, da su tu nekada bili kampovi za izbjegla lica sa Kosova i Metohije i da su kasnije pretvorena u ilegalna mesta pritvora. Ali mi nikada nismo imali tačne podatke da li su provereni ti podaci i koji su ljudi prebacivani. Nismo nikada imali spiskove ljudi koji su prebacivani na teritoriju Albanije. Nas zanima prosto gde su ti ljudi. Ja mislim, kažem, prosto želim da budem potpuno objektivan. Mislim da je tu interesu jedne suverene države kao što je Albanija, da se sazna istina. Sazna ako su, zna se da su tamo postojali kampovi za obuku. Zna se, dakle, moguće da je počinjen neki zločin u ratu. Pitanje je da li će se ikada doći do izvršilaca. Međutim, da li postoji pravo ljudi koji su izgubili svoje najmilije da dođu bar do tela tih svojih najmilijih? Prema podacima do kojih je ekipa serijala Reakcija ekskluzivno došla, centri za obuku OVK, među kojima su oni u Tropoji, Kukješu i Bajram Curiju na krajnjem severu Albanije, služili su i kao ilegalna mesta pritvora otetih Srba, Roma i Albanaca. Postojao je i ilegalni zatvor u rudniku Deva, koji se nalazi u pograničnom rejonu na Kosovu, a čiji tuneli vode sa druge strane granice. U njima su zatvorenici podvrgavani torturi i mučenju, a na njima su izvođeni nezakoniti hirurški zahvati. Such a tunnels, no, but I know something that Albania is all around with tunnels, and I think if exists any possibility for using them, that was using in the time of war. About the tunnel thing, we know for sure that during the Enver Hoxha regime, the guy was nuts about building tunnels. We even have, so at least so they say, the military officials in south, in a mountain, we have a tunnel, the plane can land there. Unë nuk kam absolutisht asnjë lloj dinie për këtë fakt. Unë mendoj se në radhë parë duhet përcaktohet vendi nga kanë kaluar dhe të fillohet me investigimin e forcave kufitare dhe më pas hap pas hapi deri në vendin ku pretendohet se këto kanë mbritur. Zarobljenici su, prema podacima porodica, granicu između Kosova i Albanije navodno prelazili i u kolonama albanskih izbeglica, koristeći lažne legitimacije koje su pripadnici OVK pribavljali od samih carinika. Onim kolonama Albanaca koji su preko Crne Gore išli ka Albaniji, a čak ima snimci BBC-a, Deutsche Welle, Sky Newsia, gde su pripadnici UČK ili OVK takozvane sa dugim naoružanjem, sa uniformama obezbeđivali te Albance. Naše najmilije, znači preko tih stranih medija su prepoznali i Srbe koji su bili u tim kolonama. Znači oni su u albanskim kolonama preko Crne Gore prebačivani
ka Albaniji. Ne bih ja rekao da je UNMIK tu nešto sarađivao sa tim krijumčarima, kao što ne verujem ni da je albanska država sarađivala, prosto albanska država nešto nije ni bilo u tom trenutku. Mi znamo kako izgleda ta granica je meka i porozna bila otkad ta granica postoji. To je težak teren, to su planine, to su razne šume, to su planinski prolazi i ta se granica jako teško od uvek kontrolisala. Pogotovo ako uzmete u obzir situaciju da je UČK imala svoje baze u severnom delu Albanije, da su oni te baze koristili kako bi ubacivali oružje i trupe na Kosovo, ali su takođe ih i koristili u obrnutom smeru za prebacivanje ljudi, znači tim uhodanim švercerskim kanalima su prebacivali ljude. Ekipa reakcije tokom snimanja ove emisije u Albaniji pokušala je da dođe do nekih vojnih kampova za obuku pripadnika OVK, koji su istovremeno služili i kao tajni zatvori za otete na Kosovu. Na krajnje nepristupačnom i planinskom terenu na severu Albanije, koji je u drugoj polovini 90. godina bio van domašaja i kontrole albanskih vlasti, nalazili su se brojni kampovi za obuku vojnika UČK. Prema izjavama pojedinih svedoka, u tim kampovima su boravili i zarobljenici. U blizini gradića Burel uspeli smo da pronađemo jedan kamp za obuku vojnika Oslobodilačke vojske Kosova. When I started work as a journalist, I had the opportunity to talk with colleagues of mine which were working at the time, and they said yes, there are training camps. There were training camps of UČK in Albania, and also it was the opposite. Like people from Albania were going there to train people in Kosovo, but the problem is that it was never published something like to say that this guy went there and trained people in Kosovo and he would get out and say, yes, I did it. Or people who say, yes, we saw the UČK people getting trained here. That is something that, like one of these stories, like everybody knows, everybody speaks about, but you don't see anything published. So in a personal level, I would say yes, maybe there were training camps here. Za pružanje logističke podrške pripadnicima OVK, domaće tužilaštvo za ratne zločine optužuje najviše rukovodstvo Albanije. Podsjetimo se informacija koje smo objavili u jednoj od prethodnih emisija, prema kojoj je u selo Vicin Dolj kod Tropoja na severu Albanije u aprilu 1998. sa Kosova stiglo rukovodstvo OVK, koje je bilo smešteno u kuće porodice albanskog premijera Salija Beriše. Odatle su, kako se navodi, koordinirane sve aktivnosti OVK na Kosovu. Informacije tužilaštva govore i da su članovi uže porodice Salija Beriše, kao i članovi njegove Demokratske partije Albanije, pored karaula Vojske Jugoslavije, svakodnevno na Kosovo terenskim vozilima prebacivali oružje do sela Junik i Borovina u blizini Dečana. Većina naših sagovornika iz Albanije smatra da su se kampovi u kojima su bili smešteni i obučavani pripadnici OVK krajem 90-ih nalazili na severu zemlje, odnosno na terenu koji u to vreme nisu kontrolisale albanske vlasti. Not Kukos in Tropoja was specifically. The authority of the state was all time long was not strong, you know. To control what? To control. It's very remote place, very alpine place. You can control it. Međutim, prema informacijama domaćeg tužilaštva za ratne zločine, kampovi za obuku OVK nisu bili isključivo na severu zemlje, a jedan od najvećih bio je čak smešten u glavnom gradu Albanije. U centru u Tirani bilo je oko 200 ljudi, a u njoj se nalazio i dom zdravlja u kojem su lečeni pripadnici OVK. Tužilaštvo raspolaže informacijom da je za potrebe finansiranja rukovodstvo OVK sa Kosova otvorilo banku Dardanija u Tirani. Da oteti na Kosovu nisu prebacivani samo na sever Albanije pokazuje informacija o zatvoru broj 320 nadomak Burela u centralnom delu zemlje, u kojem su prema podacima tužilaštva zarobljenicima uzimani organi, nakon čega su oni prebacivani u žutu kuću udaljenu 20 km, o kojoj je u svojoj knjizi pisala Carla Del Ponte. Tokom
Tokom istrage o navodima Carle Del Ponte, tužilaštvo za ratne zločine došlo je i do informacija o postojanju masovne grobnice u kojoj su sahranjeni posmrtni ostaci otetih. Sumnja se da je na toj lokaciji u blizini Tropoja ubijeno i sahranjeno najmanje 70 Srba, Roma i Albanaca. Najveći broj nestanaka dogodio se nakon dolaska međunarodnih mirovnih snaga na Kosovo. Prema podacima Fonda za humanitarno pravo, od 12. juna 1999. godine nestalo je najmanje 932 nealbanaca. Porodice i dalje tragaju za još 550 nestalih. Tragam za Majstorović Ivanom, moj sin. Je nestao 19. augusta 1999. godine na putu Kosovo polje Priština prema Merveru. 2000. godine, septembra meseca, 9.9. Nestao mi je sin jedinac koji je radio kao novinar na radiju Kosova. Zove se Marijan Melunaša, ima je 24 godine. Već 9 godina bezuspešno tragam za svojim suprugom, doktorom Andrijom Tomanovićem, direktorom Hiruške klinike u Prištini. Kada je napustio svoju kancelariju i kada je krenuo kući, njega su sačekala kola ispred ulaza i odvela u nepoznatom pravcu. Tu su tada bila 3 punkta KFOR-a koja su ugledala njegovo kidnapovanje, a nisu reagovali na tu otmicu. Tragam za sinom Risti Zavorom, koji je nestao 22. juna 1999. godine, dan nakon njegovog rođendana. Punio je prethodnog dana 28 godina, sutradan je nestao. Ni danas ja ne znam istinu o njihovom stradanju. Nijedan sud, nijedna istražna jedinica ili organ nije porodicama saopštio dokad su oni bili živi, jer smo neprekidno dobijali informacije da su među živima, da su odvedeni u Albaniji. Šiptar mi je uzeo 7000 maraka onda da mi spasi sina, navodno da je u logoru njihovom. On je obećao da će dovesti sina do 12 u toku noći. On tog te večeri nije Davora doveo, nije ni sutradan, ni do današnjeg to nije uradio. Porodice nestalih i kidnapovanih na Kosovo i Metohiju učinile su mnogo toga kako bi saznale šta se dogodilo sa njihovom decom, braćom i sestrama. Rekli su nam i da je Slobodanka Cvetković, koja danas živi u Nišu, putovala čak u Albaniju u potragu za istinom. Zbog toga je naša ekipa otputovala za Niš da čuje Slobodankinu priču. Evo došli smo i u Niš da bismo proverili priču o tome da su predstavnici udruženja nestalih lica sa Kosova išli čak i do Albanije kako bi se raspitali za sudbinu svojih najbližih. Među njima je bila Slobodanka Cvetković, sa njome ćemo danas o tome porazgovarati. Slobodanka Cvetković traga za svojim sinom koji je na Kosovu nestao kao rezervista tadašnje vojske. Kako godinama nije bilo pomaka u pronalaženju nestalih i kako u tome porodice nisu imale podršku ni domaćih ni međunarodnih institucija, Slobodanka je rešila da sama proveri glasinu da je njen sin živ i da je viđen u Albaniji. Tako me je put naneo na neku Miru Mitrović koja je bila udata za nekog Albanca, koja je pričala da ima živih. Tražila je sliku mog sina, ja sam dala. Posle nedelju dana ona dolazi i kaže on je živ, u Albaniji je. Svaki put kad je htela da ode u Albaniju, ona je od nas 3-4 porodice koje smo kontaktirale sa njom tražila novac da je dajemo za put. Davali smo mi novac. Davala sam ja novac i suprug da zna i suprug da ne zna. Pošto je dobila uveravanja da joj se sin nalazi na potezu između Kukeša i Tropoje, Slobodanka je odlučila da krene na put. Preko jedne službenice iz Komisije za nestale o tome obavestila šefa UNMIK-ove kancelarije za nestale, Josea Pabla Barajbara, a na jednom sastanku sa njim je uspostavila kontakt. I ja kažem da hoću da idem u Albaniju, da mi je ta i ta žena rekla da
ima živih, i ako pronađem nekog živog, jel hoćete vi da dođete? Kaže, nema problema, on dolazi. Tako se Slobodanka 9. marta 2003. uputila u Albaniju, gde je stupila u vezu sa izvesnim Fatmirom Tačijem, koji je bio u OVK. Barajbar, međutim, odbija da dođe u Albaniju, ali poručuje svedoku da, ako hoće, dođe na Kosovo, da se tamo sastanu. I tako je dogovoreno da se on i Fatmir Tači nađu u jednom hotelu u južnom albanskom delu Kosovske Mitrovice. Dogovor je bio sa čovekom kad je pošao, da on sve kaže gde ima živih, jer on kaže, on mi je meni garantovao da ima živih. On kaže da će da kaže gde su grobnice, i još on meni priča o kidnapovanima, ko je sve kidnapovan, gde je bio u zatvoru, gde su bili zatvori, priča koji su i već ubijeni. I ja njemu kažem da će, on meni u stvari traži da ja razgovaram sa UNMIK policijom ili sa našom vladom ili sa bilo kim, da on hoće da bude posle ovog iskaza koji bude dao u Prištini, da bude prebačen u neku zemlju i da mu se daju 100.000. Ja obećam. Slobodanka iz Albanije odlazi u Beograd jer joj nije bilo omogućeno da na Kosovo ode zbog bezbednosnih razloga. I dok je Slobodanka bila u Beogradu, u Mitrovici je sa Fatmirom Tačijem, kako saznajemo, u ime Barajbara razgovarao jedan policajac. Kako Tači nije znao ni jedan jezik osim maternjeg, doveden je prevodilac. Šta je, ko kome rekao i da li se istina izgubila negde u prevodu, ostaće tajna, ali UNMIK-ova procena na kraju je bila da Tači ne može da pruži verodostojne informacije. To se na tome završava, on ne zna i ništa, čovek se vraća u Albaniju. Ja tog čoveka više ni čujem, ni vidim. UNMIK dolazi do zaključaka, odnosno... Da on ništa ne zna. On nije verodostojan svedok i da nema pojma. Da. Međutim, ja mislim da je on sve znao, da Jose Baribar nije hteo ništa da preuzme. Jer sam ja kasnije čula, kad je Jose Baribar otišao, da je on puno kosti naših pokupio i odneo za Ameriku. Dakle, za svaki 6 meseci se obnavlja rukovodeći kadar UNMIK policije na teritoriji Kosova i Metohije u tim područnim jedinicama. Svaki put počne sve iz početka, porodice nestalih lica se ponovo zovu da daju izjave, predmet kao da se formira od samog početka, kao da se ništa do tada nije radilo i tako dalje. To je zaista jedno zamajavanje koje traje prilično dugo. Kada je objavljena knjiga Carle Del Ponte, najčešće je postavljeno pitanje zbog čega se navodi o tajnom prebacivanju Srba i nealbanaca u Albaniju i trgovini njihovim organima iznose sa tolikim zakašnjenjem i da li je bivša tužiteljka o tome ikada obavestila vlasti u Srbiji. Iako je javnost u Srbiji njenim navodima bila zatečena, pojedini funkcioneri koji su se bavili problemom nestalih tvrde da ih citati iz knjige nisu iznenadili. Objavljivanje knjige Carle Del Ponte za mene nije bila novost. Zapravo, još 2000. godine su krenule prve informacije koje su stizale do nas. Ne bih mogao čak ni da ih nazovem informacijama. Ja bih pre mogao da govorim o nekim indicijama. Vladimir Božović, koji je u to vreme bio rukovodilac odeljenja pravosuđa u Koordinacionom centru za Kosovo, kaže da je o tome čak na jednom sastanku obavestio Carlu Del Ponte. Ona je to vrlo, da kažem, pažljivo saslušala, njeni saradnici, gospodin Lopez i bila je i portparolka tadašnja, koja će kasnije napustiti, Florence Artman i drugi su zapisivali te podatke i bio sam siguran da oni već nešto znaju od toga. I to mi je dalo znak na nekom od narednih sastanaka, ja sam ponovo insistirao na tom pitanju i dobio sam odgovor od nje da oni rade sve što je u njihovoj moći. To mislim da to nije tačno, ali to nije lepo, to je ružno. Ako su znali zašto nisu postavili javno to pitanje. Kako ja to nikad nisam od njih čula a uredno čitam sve te novine i njihove izjave, nikada nisam čula da su oni rekli da imaju podatke o tome, da su dobili podatke o nekoj trgovini ljudskim organima. To što Gvozden Kagić kaže, to stvarno nije u redu. On je godinama imao monopol nad svim informacijama i uvek ih je upotrebljavao isključivo u političke svrhe. On nikada ništa nije javno rekao, nego je reagovao onda kada su obelodanjeni ti neki navodi u knjizi Carle Del Ponte.
Za razliku od Božovića i Gagića, sagovornik emisije Reakcija, koji je u to vreme bio u vrhu DB-a, kaže da tajna služba o trgovini organima nije imala nikakve informacije. Zanimljivo je međutim da se još 2003. u Beloj knjizi MUP-a pominje trgovina ljudskim organima. Ona se vezuje za ime Šabana Šalje, jednog od bivših komandanata OVK za područje Drenice. U bliskim je kontaktima sa bivšom pripadnicom oslobodilačke vojske Kosova Irfetom Spahiju, nad kojom su u novembru 2000. godine pripadnici norveškog KFOR-a vodili istragu zbog umešanosti u nedozvoljenu trgovinu i prostituciju dece i odraslih, kao i u trgovinu decom i ljudskim organima. Sumnja se da je i on lično učestvovao u navedenim aktivnostima Irfete Spahiju. Nekadašnji pomoćnik načelnika DB-a Zoran Mijatović međutim kaže da služba te informacije nije imala, a da je podatke o kidnapovanjima i ubistvima nealbanaca tokom 98. i 99. godine prosledila Haškom tribunalu. Mi smo imali podatke da je jedan deo Srba prebacivan preko granice, da je bio tamo zatvaran u logere, ali smo imali podatke da ti Srbi koji su prebačeni preko granice da su likvidirani. Znači, takve podatke smo imali. Mi nismo imali podatak o tome da se trgovalo organima Srba. Znači, takav podatak, kada smo dostavljali Haškoj kancelariji to brdo podataka, nismo imali. Između ostalog, ovo što sam vam rekao, 64 registratora, to je skoro visina 6 metara i nešto podataka. Mi smo Haškoj kancelariji dostavili i 400 video traka. Znači, to je jedna obimna dokumentacija. Prema Mijatovićevim rečima, DB je imala podatke i o tome da je jedan od komandanata OVK, Sulejman Seljimi zvani Sultan, u proleće 98. organizovao prebacivanje zatvorenika sa Kosova u mesto Kukeš na severu Albanije, odakle su oteti dalje bili prebacivani u zatvor u Tropoji, takođe na severu zemlje. U tom zatvoru se nalazilo 70 otetih Srba. Za Seljimija se posebno interesovao i Haški tribunal. I između ostalog, oni su tražili konkretno podatke za jedno 15 albanskih terorista, među kojima su se nalazili i Hašim Tači, i Ramuš Haradinaj, i Agim Čeku, i mnogi drugi, manje poznati inače našoj javnosti, ali službi jako dobro poznati. Tu je onaj Sulejmani Sultan čuveni, koji je bio poznat po mnogim zločinima i seksualnim bahanalijama nad srpskim ženama. Sulejman Seljimi sada je kosovski general, a prema podacima MUP-a Srbije, polovinom septembra putovao je u Tiranu u pratnji Hašima Tačija, kako bi, podsjetimo, u susretu sa albanskim političkim vrhom, uoči posete Srpskog tužilaštva za ratne zločine, izdejstvovao uništavanje dokumentacije koja bi mogla da ih dovede u vezu sa otmicama i ubijanjem srpskih civila. Ova saznanja Beogradskog tužilaštva u nedavnom intervjuu za Kažiprst B92 kosovski premijer je porekao. Ja nisam pozvan danas da komentarišem ono što piše po bulevarskim novinama u Beogradu. Ali ponovit ću. Štampe i mogu reći da su to laži. Sve je to samo laž. To je B92 objavio, mi nismo žuta štampa. Ne mora da znači da ste vi savršeni. Ne mora da znači da ste savršeni, vi pretendite da budete dobri. Nestanke i otmice ljudi, čiji se najveći broj dogodio nakon dolaska međunarodnih mirovnih snaga na Kosovo, Haški tribunal nije mogao da istražuje jer je mandat suda bio ograničen na period do njihovog raspoređivanja. To je bio i jedan od razloga zbog kojeg tužilaštvo tribunala nije moglo da nastavi ni istraživanje o navodnoj trgovini ljudskim organima u Albaniji. Osim toga, zaključuje Carla Del Ponte u knjizi, pronađeni tragovi pokazali su se kao nedovoljni za dokaze, jer novinari nisu hteli da otkriju svoje izvore, odnosno svedoke ovih događaja, a tribunal nije bio u stanju da ih identifikuje. Biće to zadatak za UNMIK ili za lokalne kosovske, albanske vlasti, možda u pratnji ljudi iz redova srpskih vlasti, da dodatno ispitaju ove događaje i ako bude moguće da gone idejne tvorce. Zonja Del Ponte nuk duhet të shkruante libër, duhet të hetonte. Nëse zonja Del Ponte nuk ishte një prokuror e aftë të zbulonte atë vepër penale nëse ka ndodhur, ka prokuror tjerë, mund të jenë prokuror serb, prokuror shqiptar, që mund ta zbulojnë. Po zonja Del Ponte nuk duhet ta shkatërronte atë punë.
Podsjetimo da se u izveštaju UNMIK-a sačinjenom nakon istrage u Žutoj kući, do kojeg je ekipa emisije Reakcija ekskluzivno došla, navodi da se dokazi pronađeni na licu mesta nalaze u Orahovcu. I ko autor knjige gospođa tužiteljka, publicista i novinar Čak Sudetić u jednom intervjuu je izjavio da je tribunal sve svoje nalaze dao UNMIK-u, kosovskim vlastima i vladi u Albaniji, ali da po njegovim saznanjima ništa konkretno nije učinjeno da se s tim nastavi. I u kancelariji koju je nekada vodio Jose Pablo Barajbar kažu da u vezi sa tim slučajem nema šta da se istražuje. Ja službeno nemam ništa u vezi toga, osim toga što sam čitao po novinama, znači da se radi o pronalaženju nekog šprica ili tako nešto, što za mene to ne znači ništa i to je apsurdno. Ovo što je Carla Del Ponte napisala u svojoj knjizi, to je došlo nekako kao iz satelita. Ja uopšte nema ništa, mislim, službeno u vezi toga. Sudeći po nedavnim izjavama, UNMIK ni u buduće ne namerava da se bavi ratnim zločinima iz 1999. godine. To je saopšteno kao odgovor na najavu tužioca za ratne zločine Vladimira Vukčevića, koji je rekao da su iz UNMIK-a stigla uveravanja da će posle obelodanjivanja izveštaja iz 2004. istraga o ovom slučaju ipak biti obnovljena. U UNMIK-u međutim objašnjavaju da je došlo do nesporazuma i da je istražni tim formiran zbog nedavno otkrivenog slučaja obavljanja ilegalnih transplantacija na prištinskoj klinici Medikus. Poziv Beogradskom tužilaštvu upućen je tim povodom, a ne zbog ratnih zločina iz 1999. godine, kažu u UNMIK-u. Očigledno se radi o dva povezana slučaja, obzirom da potencijalni učinioci ovih zločina su umešani i u jedan i u drugi događaj. S druge strane, ne treba da se previše, očigledno da postoji neki problem u komunikaciji, jer preko medija saznajemo šta ona druga strana radi. Mislim da upravo i UNMIK i tužilaštvo moraju da istraju na ovom zadatku. Mi smo spremni da pomognemo, drago nam je da je postojao signal da bi UNMIK za takvu pomoć bio zainteresovan, ali ostaju dva ona pitanja koje nas itekako tište, a to je zašto nam nije dostavljen izveštaj UNMIK-a sa uviđaja na severu Albanije i ono drugo pitanje, zašto nam nije rečeno da se u Orahovcu nalaze dokazi sa terena. Aktuelni kosovski premijer kaže da su istrage o sumnjama o kojima piše Carla Del Ponte bile transparentne, da su ih vodile i međunarodne i kosovske institucije, a da ovaj slučaj zapravo predstavlja izmišljotinu Beograda usmerenu na ugrožavanje ugleda i imidža Kosova. To su samo izmišljotine, intrige jedne neuspešne osobe kao što je Carla Del Ponte. Moja televizija objavila izveštaj UNMIK-a iz 2004. godine pre nekoliko dana. Sve to može biti improvizacija. Zar mislite da je Beograd bio u stanju da instruiše Carlu Del Ponte da laže u slučaju ovih i Human Rights Watch, koji su takođe objavili priču o 300 nestalih Srba? Da budem iskren, ne bih rekao da ne može. Mislite da verujete u to da je Beograd instruisao gospođu Del Ponte i Human Rights Watch da lažu? Ja ne patim od paranoje, ali može se i to desiti. Podsjetimo da je i albansko tužilaštvo nakon nedavnog susreta u Tirani sa kolegama iz Srbije odbilo da sarađuje na ovom slučaju. U tužilaštvu posle svega ipak kažu da sa istragom neće stati, a da se celokupna dokumentacija o ovom slučaju prosleđuje i Diku Martiju, švajcarskom senatoru, koji ispred Saveta Evrope treba da pokrene istragu o navodima zločina o kojima je u svojoj knjizi prvi put javno progovorila Carla Del Ponte. Ja sam to rekao i albanskoj tužiteljici da ukoliko mi ne uspostavimo saradnju, da ćemo mi da se obratimo međunarodnim respektabilnim institucijama, da napomenem. Na prvom mjestu Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Savetu, pa Diku Martiju, čoveku koji je tužilac. Znači, obraćamo se međunarodnom faktoru da nam pomognu u čitavoj stvari. I to nije jedini put. Mislim da smo dobili vrlo dobrog izvestioca za tu temu u Savetu Evrope i mislim da je ono što je nama cilj, to je da taj izveštaj bude pripremljen nepristrasno i da zaista da moguće se baci nešto više svetla na sva ta događanja. I naravno ja sam čuo od mnogih mojih sagovornika, ljudi s kojima sam pričao do sada, da je jednostavno postojao jedan permanentni pritisak i da još uvek postoji pre svega od Sjedinjenih Američkih Država da se ne ide duboko u istragu u tim slučajima. Pretpostavka je da do svega toga dolazi jer se žele zaštititi
neki od učesnika u tim zbivanjima koji su vezani neposredno ili posredno sa najeminentnim političkim ličnostima današnjeg političkog života na Kosovu. Uverena sam da su službenici UNMIK-a, pa čak i KFOR-a, bili u strahu za svoje živote i živote pripadnika svojih misija. Mislim da su se neke sudije tribunala za bivšu Jugoslaviju bojale da se ne nađu na meti Albanaca. Moji švajcarski sunarodnici upozorili su me da budem oprezna zbog odmazde. Neki švajcarski službenici čak su me upozoravali da u ovim memoarima ne pretresam neka pitanja povezana sa Albancima i ja se ovde njima bavim tek s krajnjim oprezom. Nekažnjavanje iza kojeg se skrivaju moćne političke i vojne figure hrani se strahom izazvanim oklevanjem da se primeni zakon. Ne samo što je tu UNMIK se pokazao kao indolentan, nego ja moram da kažem da je naša vlast valjda u strahu da se, ako već se krene tim putem, ne otkriju raznorazne slučajevi ratnih zločina, korupcije, zloupotreba raznih vrsta. Praktično svima je bilo u interesu da guraju taj problem pod tepih. I to je onako, ja prosto ne kao novinar, nego kao čovjek moram da kažem da sam zgađen način na koji su praktično svi od Carle Del Ponte pa do UNMIK-a, srpskih vlasti, kosovskih vlasti, pojedinih beskrupuloznih advokata, nabeđenih stručnjaka manipulisali tim problemom, traumatizirajući i onako traumatizovane ljude koji samo žele da saznaju gde su im očevi, braća, sestre. Jednostavno se stalno susrećem sa zidom ćute. Tragam intenzivno za njim.